Tako je bilo i sa nama, recimo, 2014. moment kad je sve krenulo, mi smo otišli kao ono, underdogs. Bilo je tri novinara na aerodromu. Ima nešto i do toga. Možda, možda mi ne znamo da igramo kad smo u, ono, u žiži. Kako gledaš općenito na konkurenciju? Na tvoje pozicije je stvarno velika konkurencija. Moram da kažem ono zdrava konkurencija. Mislim, neko te pravi boljem i svi zajedno se trudimo da idemo ka istom cilju. Posle, ako se desi nešto, super napravi tim. Ako ne, opet smo svi zajedno izgubili. Ali nije bilo nečega to koliko se ja sećam baš. Sve je bilo potpuno zdravo. Na kraju, mislim, naravno, selektor odlučuje ko će da ide i šta je dobro za tim. Ali mislim da je mnogo manje nas bilo te neke sujete kao je ovaj prošao ili ova igra više od mene.